cosa tan pazza. Aspetta, questa intro. I sada prelazimo na gluho iz gluho njemog dnevnika, prelazimo ovaj normalni, mislim, normalno odavni iz hajda vijes. Fale Isus uvijek je bio fale, Hristo, ona, Hristo se rodi na vijeke i Allah, Egube, ona, Allah, ne, selam aleikum, bio uvijek fale, tako je. Danas tija prva vijest je, kao što sam izdvojio, crni petak, jes majke, vidite što prije u kupovnu da ne nestalo i da ne poskuplo, da ostro sutra ne mogu po... Znači, sad je sa 100 maraka na 99 maraka, znači, tu je akcija, popust, jedna marka, možeš kupit kifli, to je super. Idite, što možete, brže kupujte, znamo da nemate para, kupujte, nema veze. Zato se pola prodavnica u Bosni i Hrvatske zatvorilo, pogotovo u Zenici. Druga vijest, izvršeno je Allahu Ekber u Katranu, znači tamo u Zagorenom Katranu. Kad ste gledali uopće video, onaj, baba iz Katrana. Da, tek izvađena iz Katrana! Izvršila Allahu Ekber. Allahu Ekber! Zbog uopće. I treća vijest. Idemo intervjuisat njega. Allahu akbar. Ja salam. Salam aleikum. Ja salam. Ja salam. Ja salam. Salama na mlijeko. Kuh na hljeb. Yes. Jel dobio u našoj zemlji? Avljavljav, avljavljav. Što ste nam bacili bombu? Jaho, avljavljav, bre. Eko bombu u Katranu naše, naš. Ne nafta, čvrsta nafta, znaš, naše. Bomba, bum, bum. Habibi, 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 avljavljav. Bomba. Kako ste se osjećali nakon eksplozivne eksplozije koja je eksplodirala? Habibi, sahamle ala hojekpa, habibi, ja se omrom bili samba. Samba, samba. Samba. Eko nema sambe ovdje u Bosni, no samba, no samba. Hađemenike? Hađemenike bolam, jes. A, hađemenike. Nego, kako ste meni? Ahamel se. Jel te ganjaju tamo, oni bum bum, no, bacate li često, igrajte li se? Ahlam islam, Allah hodba, Katar, ahlam islam, Allah hodba. Ok, ti ja Allah hodba budem, bolu mi toga. Nego, kak vi igrate tamo između dvije vrata? Kak vi tamo igrate ono između dvije vrata i vrući krompira? Allah hodba. A bomba, bomba i koga pukne, svi eksplodirate, logično. Jer je jak udar. Jel tako da je logično? Tako. Ja ti pričam malo naški, ali maš hamilu malo. Šta bila, malo ćeš mi mamu kajet, a? Ne, puno bila. Puno, jav! Ne mogu da ti izušim, Allahu Ekber. No, jo. Allahu Ekber, mahem. Ti men, a, mahem. Ti men, mahem. Nix, Deutschland. Haram! Ahmed Asam. Maš, lako. Nego, šta ti je to za leukemiju u tobu? No. Ja se... Ahmed obrio. No, no, no. Inšallah! Du niks toj male! Nisi, no, tabu, tabu! Tabu? Tabu! No tabu. Niks, no je malo, one, dize, šajse, kaka. Inšala, masala. E, ti Irak, kad dođeš, no, brada. No, no, i džala brat. Džala brat ima brade. On ukrao moja brada. Hvala.
Haj lijepo vas se posjet, nemojte nam još koju bac. Selam aleikum, posalam svoje. Posalam i ti. Hristos se rodi. Ko? Hristos. Šta? Allah. Allah akbar! Ljudi, evo reklamacija za Ball Pool osoba koja se reklamiraju, ako će da igramo, da nas plati, slobodno mi smo, vidite ovdje. To je topasta grafika, znači grafika ubije Bože pravla. Vidiš, ja pokrijem ovdje, ode gore i uđe tamo, loptu sa treća kugla nekako, nisam ni gađa, nisam ni imao plan. I uđe i bila i cena, znači, izvidjavam se da ovdje, predugi vijest, znači. Sljedećeg puta, za crni pijet, onaj 30, crni, ja crni pijet, tako nema ništa da kažem. Osim da su poposti spali sa 100 maraka na 99 maraka i 99 feniga. Allah palet. Kako? Evo tako upoza! Ovo ću bacim bombu, što nas neći. Čekaj, ide. Stani, stani, stani!